U opštinskom izveštaju se navodi da je prolećna setva na teritoriji opštine Stara Pazova obavljena na 22.660 hektara. U setvenoj strukturi vodeći je kukuruz koji zauzima 15.500 hektara, što je blago povećanje u odnosu na prošlu godinu, a ova kultura je dominantna kako kod poljoprivrednih preduzeća i zadruga, tako i kod individualnih proizvođača. To potvrđuje i Zdenko Jašo, ratar iz Stare Pazove, koji je na 25% površina sejao soju, isto toliko suncokreta, dok kukuruz zauzima polovinu oranica koje obrađuje. Kod mene i kod svih poljoprivrednika, znači, plodored je bitan, a sad, kako da kažem, šta vas potrefi u godini, šta će biti cena dobra. No, međutim, prošle godine kukuruz je bio oko 25 dinara, daj da kažemo, 25 dinara bio je u vršidbi, znači u septembru, mesecu, u oktobru, no sad je on dostigao do 35 dinara. Trenutna cena koga sačuva. E sad šta će biti do jeseni, to se ne zna. Ovogodišnja prolećna setva je završena početkom maja upravo setvom zlatnog zrna, tako da su ispoštovani optimalni rokovi. Suncokret je posejan na 2200, soja na 2100 hektara, šećerna repa na 1500, a najmanje je jarog ječma, svega 20 hektara. Karakteristika ove setve je prvenstveno povećanje površina pod kukuruzom, sa jedne strane, sa druge strane neznatno povećanje površine pod suncokretom, površine pod sojom sa nekom višegodišnjem proseku i smanjenje površina pod šećernom repom, što je veoma čudno, ali uzimajući obzir da je šećerna repa, bez obzira što je prošle godine donela dobre profite sa dobrim prinosima i sa relativno dobrim cenama, ali i veoma zahtevna kultura sa nivoa intenziteta proizvodnje, odnosno sa nivoa ulaganja. Ulaganje u prolećnu setvu je veće za 40% u odnosu na prošlu godinu, najviše zbog povećanja cene goriva, đubriva, semena i zaštitnih sredstava. Trenutno stanje svih useva je dobro, ali se osjeća nedostatak padavina. Ukoliko ih bude uskoro, moguće je očekivati dobre prinose, jer, kako ocenjuju u Odeljenju za poljoprivredu, ratari iz Staropazovačke opštine primenjuju visok nivo agrotehnike koja doprinosi kvalitetu i kvantitetu roda.